dragi moji, kao što vidite, tema je dosta komplikovana, obimna, duboka, složena. Međutim, važno je znati je da bismo shvatili iz kog razloga se evanđelje, nauka Hristova zove, naziva blaga vest, iz kog razloga na liturgiji, na svakoj liturgiji pevamo radujte se i veselite se, jer je velika plata vaša na nebesima. Nije lako sve to u kratkom vremenskom periodu sa veličanstvenim Božjim tajnama, ali hajde da probamo. Kada je zmija, Satana, uspela da prevari Evu i time navela Adama na neposlušanje Bogu, istog trenutka greh je ušao u njihovu prirodu. To se prethodno isto desilo i Satani, koji je bio najsjajniji, najmudriji anđeo, Lucifer, Lučonoša ili Danica, koji čim je pomislio da je veći od Boga, jednostavno se survao u urvine, bio je isteran sa tih visina na kojima je bio i pretvorio se od svoje veličanstvenosti, izgubio sve, pretvorio se u najmračniju nečistu silu zajedno sa svim onim anđelima, do tada anđelima koji su se složili sa njim, i tako je postalo, tako su postale nečiste sile. To se desilo ne na tako drastičan način, ali vrlo slično i prvobitnom ljudskom paru. Oni su doživjeli strašan, strašan pad sa jedne izuzetne duhovne visine. Adam je bio rodonačelnik ljudskog roda. Dakle, u svojoj telesnoj prirodi sadržao je budući ljudski rod i preko njih dvoje ušao je greh u ceo ljudski rod. Znači, on je sadržavao i vas i mene, potencijalno. Tako je greh postao veo koji je razdvojio Adama od Boga, a Bog je izvor života. Ništa na ovom svetu nema život sam po sebi. Samo Bog ima život sam po sebi. Sve ostalo je stvoreno od Boga i nema život samo po sebi, već izvodi život iz Boga. Tako isto i Adam i Eva. Tako isto i mi danas ljudi. Mi samo izvodimo život iz Boga. A čim je greh ušao u taj prvi ljudski par, onda je greh postao prepreka i prekinuo je direktan kontakt sa Bogom. Duhovno rečeno, postali su duhovno mrtvi zbog greha i zbog prestupa, kao što piše u poslanici Efesima, glava 2, stih 1. I tako je preko njih i ceo ljudski rod. Do danas se taj ciklus greha u stvari nije ni zaustavio, nego jednostavno svaki čovek osjeća da i sam svakoga dana greši kako u mislima, tako u rečima, a takođe i u delima. Greh je ušao i u stvoreni svet i svet je doživeo transformaciju na gore. Tako da je sve stvoreno u ovom svetu takođe postalo podložno prolaznosti, smrti i truleži, kao što vidimo i sami. Svaka novorođena beba ima seme tog greha, neposlušnosti Bogu. Mi sami osjećamo koliko imamo jaku potrebu za neposlušnošću, da pratimo svoju volju. Čak i kada želimo da ugađamo Bogu, mi ipak imamo tako strašnu neku potrebu koja nas vuče da ipak ispunjavamo svoju volju. Ko nije svestan grešnosti svoje prirode, još uvek je pod delovanjem nečiste sile koja mu prekriva oči unutrašnjeg vida, da vidi nakazno svoje prirode i grešnosti i izopačenosti. Ne kažem, ljudski čovjek ima i onu dobru stranu, ali poenta je izaći na kraj sa ovom negativno. Mnogi propovednici lažnih duhovnih učenja, kao što je danas Vortex, govore da ne vole hrišćanstvo zbog toga što toliko strašno potencira greh. Pa nažalost, ko ne vidi svoje grešne osobine, ima jako lošu introspekciju. Nema dovoljnu analizu sebe i ne shvata da mu je potrebno spasenje od tog. Sa dobrim stvarima je lako izaći na kraj. Šta raditi sa svojim lošim osobinama? A Hristova nauka je jedina nauka spasenja koja nas spašava prvenstveno od greha. Greh je toliko duboko u ljudskoj prirodi da na ovoj planeti nikada nije poživeo ni jedan čovek koji nikad nije pogrešio u rečima, delima ili mislima. Drugim rečima, svaki čovek je kriv pred Bogom. I u Starom Zavetu čitamo kako je u Jerusalimskom hramu i pre hrama nego što je napravljen, za bogosluženje bila postavljena jedna posebno napravljena zavesa koja je razdvajala svetinju nad svetinjama od ostalog dela hrama,
A sve što je dato u bogosluženju, čitam u prvih pet Mojsijevih knjiga da je Bog direktno objašnjavao Mojsiju da do tančina, na koji način će mu se služiti i šta tačno postaviti u hramu, tako da je ta zavesa bila u stvari simbol od Boga, data ljudskom rodu, da shvati da postoji greh kao prepreka između njih ljudi, nas ljudi i Boga. Znači, ta zavesa je stajala tamo kao i u svetinju na svetinjama mogao je da uđe samo jednom godišnje odabrani prvosveštenik. Bog je u Starom Zavetu odredio ono što je moglo za to vreme, zašto je ljudski rod bio sposoban, da žrtvo prinošenjima određenih životinja na tačno određeni način spira grehe, očišćava grehe. Međutim, to je bilo samo privremeno. Jer kad bi se ljudi očistili od greha prinošenjem žrtve, oni bi naravno nastavili da greše, jer nije moguće ne grešiti. Tako da se moralo ponovo vraćati. Jednostavno nije mogao da se taj proces greha zaustavi, da se reši jednom za svagda. Nije mogao da se uništi uzrok greha koji je ležao u svakoj ljudskoj duši. I Bog nije voleo ovo stanje stvari. On je želeo da ta zavisa greha između njega i čovečanstva nestane, tako da postoji mogućnost za najbliskiju zajednicu između Boga i čoveka. Međutim, trebalo je da sazri vreme, trebalo je čekati da se iz tačno određenog plemena iz izabranog jevrijskog naroda, nakon tačnog broja tih generacija, rodi jedna izuzetna ženska osoba koja će imati potpunu poslušnost Bogu, a to je Bogorodica Marija, da bi mogla u sebi da u svojoj utrobi rodi sina Božijeg, odnosno drugo lice Svete Trojice. Zbog toga što je bilo neophodno da jedan od Svete Trojice postane čovek, mistika Božija, ko će to objasniti. Tako da u sebi je sadržao svu stvorenu ljudsku i prirodu i savršenu božansku prirodu. On nije rođen od telesnog oca, od strasti, od ljudskog semena, već od Duha Svetoga. Tako je on postao novi rodonačelnik ljudskog roda, novi Adam, nebeski Adam. Ali kao što rekoh, to je neopisiva tajna. Iz tog razloga se mi krstimo sa tri prsta. Ova tri prsta predstavljaju Svetu Trojicu, Boga Oca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga. I onda su u istoriji jedan od njih dvojice, a to je Bog Sin, rodio u ljudskom telu, tako da je imao i savršenu ljudsku i savršenu božansku prirodu. Te dve prirode se nisu slile. I to je kada se krstimo, to su ova dva prsta. Savršena božanska, savršena čovečanska priroda koje se nisu slile, već su ostale nezavisne jedna od druge. Važno je isto znati da je prilikom stvaranja sveta Bog Sin u stvari poneo svu tu odgovornost za stvaranje sveta. Bog Otac je inicirao, on je dao blagoslov. Sveti Duh je, ko što kaže jedan naš divni vladika, sve to završavao kao kičicom, kao umetnik, ali je Sin u stvari poneo odgovornost za stvaranje sveta i samim tim iz tog razloga je smatrao da je odgovoran da se vrati u svet kao čovek i da iznutra pomogne i obnovi ljudsku prirodu kao Bogo čovek. I tako Sin Boži postaje Isus, postaje Sin Boži i Sin Čovečiji, savršeni Bog i savršeni čovek istovremeno. Isus je prolazio kroz sva iskušenja kao što prolazimo i mi. Imao je i Duha Božija koji mu je naravno pomagao. A evo šta u poslanici Filipljanima, 2:8 kaže. Unizio je sebe i bio poslušan do smrti i to do smrti na krstu. Imajući ljudsku prirodu, mora je da prevlada to seme zla koje muči ljudski rod od početka i koje se nalazi u svima nama. I bio je poslušan Božje volji koja je bila naravno i u njemu, jer je on bio i Bog. I faktički je morao da učini ono što ljudski rod nije mogao da učini. Znači, ljudski rod je mogao samo prinošenjem životinskih žrtava da privremeno spira sebi grehe. Ali je jedan od Svete Trojice rođen i došao je na ovaj svet da bi jednom zauvek skinuo tu prepreku, očistio ljudski rod od svih grehova koji su se ikada činili i koji će se učiniti u budućnosti. Jer je njegova žrtva savršena, božanska žrtva je savršena, faktički je on prineo žrtvu samome sebi, da bi ljudski rod
oslobodio od onoga što je ljudski rod napravio. Dakle, Hristos je bio poslušan Bogu skroz do kraja, iako se njegova ljudska priroda i tekako plašila se te smrti na krstu. Ko se ne bi plašio? To je jedna od najstrašnijih smrti. Tako da jednostavno ispunio, bio je suprotan Adamu. Adam nije hteo da ispuni, da bude poslušan Bogu do kraja, a Hristos kao drugi Adam, nebeski Adam, on je bio poslušan do kraja, do bolne smrti na krstu. Kada je Gospod Isus govorio protiv dvoličnosti prvosveštenika i izopačenog učenja religioznih učitelja tog vremena, dobro je znao da će ga savršeno pogrešno razumeti i da će doživeti, da će proći kroz smrt, da će morati da umre, jer zato je i došao. Kaže se, kada se stvarao svet, pošto je Sin Božiji preuzeo odgovornost za stvaranje sveta, onda je na svemu stvorenom bio pečat, njegov pečat, faktički. I zato pišu u Evanđelju po Jovanu, među svoje dođe, jer to su njegovi, on ih je stvorio, on nas je stvorio sve, ali ga, kaže, svoje ne poznaš. E, zato su ga na kraju uhapsili i ubili, i to je bila i njegova volja, to je bila Božja volja. Sin Božji je sa tom namjerom i došao na ovaj svet. Međutim, da bismo ipak mi shvatili kolika je naša odgovornost i koliko smo mi zaslužni za sve to, teolozi kažu da to njegovo stradanje ne bi bilo toliko, da ljudski rod nije bio toliko grešan. Faktički bi se Božić i Vaskrs spojili da nije bilo toliko velikog greha u čovečanstvu. Kažu da bi se Hristos na Božić rodio sa vaskrslim preobraženim telom, da nije bilo toliko ljudskih grehova, ali pošto ih je bilo, on je morao toliko puno da strada. Tako da je on je bio jedini čovek nad kojim Satan nije imao vlast. On je bio jedini čovek koji nije imao niti greha, niti krivice. Samim tim nije imao prokletstva. Ali on sebe ponudio svojevoljno kao žrtvu. On uopšte nije zaslužio da telesno umre, nije ni morao, ali je ponudio sebe za žrtvu da bi pomogao ljudskom rodu. I svojevoljno prinosi sebe na smrt. Razapet je bio na krstu kao bezgrešna žrtva. Žrtvovan je kao jagnje Božije za očišćenje celog ljudskog roda. Svakog onog ko poželi da poveruju u njega kao Boga i kao spasitelja. Hristova žrtva, međutim, nije bila samo veliko mučenje tela. Iako je to strašno mučenje tela, mislim, smrt na krstu je stvarno strašna. Međutim, vidimo da je on umro mnogo pre dvojice razbojnika koji su bili razapeti njemu sa leve i desne strane, zbog toga što je on proživljavao stravičnu duševnu i duhovnu patnju koja ga je jednostavno satrla. Prvo je doživeo tu telesnu patnju, bičevanje, pljuvanje, maltretiranje. Potom je doživeo emotivnu patnju zbog toga što ta stvorenja koje je on stvorio, te koje on voli najdubljom ljubavlju, su ga tako mnogo povredili i nisu ga razumeli. Bez obzira što je sve znao kroz što prolazi, ali ipak je to teško podnositi ljudskom prirodom. Potom napustili su ga svi učenici, svi su se razbežali, nikoga nije bilo. Kažu da je na krstu, vidimo na ikonama i freskama, da je ispod krsta stajao samo mladi Jovan Bogoslov. Svi ostali muškarci su pobegli i ostali žene. I onda je morao proći kroz užasnu duhovnu patnju kakvu niko od nas, Bogu hvala, neće morati nikada da prođe. A to je da je na sebi poneo grehe čitavog čovečanstva, sve užase koje je čovečanstvo načinilo u prošlosti i koje će načiniti u budućnosti. Sve je poneo na sebi, postoje prokletstvo nas radi. Mi znamo koliko se mi osjećamo kada učinimo neki veliki greh, kada osjetimo tu odvojenost od Boga, koliko je to bolno i teško. A zamislite, Hristos je poneo greh celog čovečanstva, sve naše grehe, da bi ih isplatio u naše ime. Rečeno je da je proklet onaj koji visi na krstu. On je dopustio da visi na krstu i da bude razapet i da bude proklet. A zapravo smo mi prokleti zbog greha, ali on je to poneo umjesto nas. Zbog te strašne boli, duhovne boli, koja se osjeća kada, te razdvojenosti,
Jer on je poneo greh, a greh razdvaja ljudsku prirodu od Božije. Iz tog razloga je on na kraju, pred smrt, snažno kriknuo na krstu: Bože, Bože moj, zašto si me ostavio? Jer to je bio stravičan vapaj odvojenosti od Boga zbog greha celog čovečanstva. Na kraju je rekao: završi se. Što znači: moja misija je gotova, sada kreće moja pobeda. U tom trenutku je razapet svaki delić njegove ljudske prirode koju je dobio u telu. I njegov veličanstveni posao na zemlji je završen. U tom trenutku se ona zavesa iz Jerusalimskog hrama, koja simboliše greh koji stoji između Boga i ljudi, ona se rascepila, i to od vrha ka dnu. Međutim, kažu da je struktura te zavese toliko čvrsta, toliko čudna. Kroz nju su protkani niti zlata i nekih drugih metala, da nju nije moguće uopšte pocepati od vrha ka dnu. Možda ako bi neko rešio od ozdo da je seče, ali kažu to je nemoguće. Međutim, to je bio simbol, jedan izuzetan simbol, da je dug otplaćen i da je ponovo uspostavljen direktan odnos Boga i čoveka u srcima svakog ljudskog bića koje to želi. Hristova pobeda nad grehom je ujedno i pobeda nad smrću. On nije ostao u grobu kao što ostaju i ostali ljudi koji umru, već je vaskrsao. I to je vaskrsao u vaskrslom, proslavljenom telu. A pre toga je sišao u ad, u pakao, srušio je adska vrata, da bi izvukao sve pravednike koji su ga od davnih vremena čekali da dođe i prevede ih u carstvo nebesko, jer kao što sam rekla u prošlom videu, pravednici do tog vremena nisu mogli da uđu u carstvo nebesko, ali je zato i sveti Jovan, krstitelj, bio pogubljen pre Hrista da bi imao vremena da pravednicima u adu, u paklu, propoveda o Hristu spasitelju, tako da su ga oni očekivali sa radošću. I tako je Hristos doživio jedan, osvojio izuzetan trijumf, dobio je, vaskrsao je, pobedio je smrt, pobedio je greh, pobedio je đavola. I ceo taj trijumf je podelio sa ljudskim rodom. Sa svakim od nas koji poverujemo u njega kao u Boga i u spasitelja. Pitaćete se, pa dobro, ako je on osvojio sve te fantastične veličanstvene stvari i pobedu nad grehom, a zašto smo mi onda i dalje iskušavani grehom? Zašto smo toliko podložni grehu? Pa zato što je potrebno naše saučestvovanje. Po meri našeg uzrastanja u Hristu, postajaćemo sve više oslobađeni iskušavanje grehom. I to svako od nas može da oseti, a plus i nakon smrti dobijamo izuzetnu stvar, to je vaskrsenje života. Ne idemo na vaskrsenje suda, idemo u vaskrsenje života. I Hristos je rekao u Evanđelju po Luki, 9. glava, 23. stih: ako ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. To znači da se odreknemo te strašne samovolje koje osjećamo, koje svako od nas osjeća, te samovolje da ipak uradimo po svojoj volji, a ne po Božijoj. Znači da se trudimo da jednostavno raspinjemo tu svoju ljudsku potrebu da radimo po svojoj volji, već da se trudimo da sebi usklađujemo što god više možemo sa Bogom, sa Božijim zapovestima. A Božije zapovesti su u stvari savjeti za kvalitetan, dubok, uspešan život, uspešan, duhovno uspešan život. I to je ta duhovna, a ti savjeti, te zapovesti u stvari dovode do toga da čovjek bude usklađen sa Bogom i da dođe do onog najvažnijeg u životu, a to je zajednica sa Bogom. Šta je carstvo nebesko? Carstvo nebesko je zapravo zajednica sa Bogom. Ta neverovatna radost duše u zajednici sa Bogom. I mi možemo carstvo nebesko doživjeti već ovdje na zemlji. Tu najveću divotu koju ljudska duša uopšte može da osjeti. Život u usklađenosti sa Bogom je predukus raja, kako kažu sveti oci. To je početak carstva nebeskog na zemlji. I tako od našeg truda zavisi, od naše predanosti Bogu zavisi koliko duboko ćemo osjetiti tu zajednicu sa Bogom, koliko duboko ćemo osjetiti predukus raja. Od naše prijemčivosti i otvorenosti za Boga možemo doživjeti to čudo lepote. Toliko od mene, želim svako dobro, utvrđenje i napredak u Hristu.